U ponedeljak, 23. septembra, održana je 13. sednica opštinskog veća opštine Žagubica, kojom je predsedavao zamenik predsednika opštine Žagubica Ljubiša Jovkić. Sednici veća prisustovali su pomoćnik predsednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević, načelnik Odeljenja za privredu i ekonomski razvoj Radiša Milošević, načelnik Odeljenja za budžet i finansije Vlada Todorović i svi članovi veća. Na 13. sednici opštinskog veća razmatrano je 5 tačaka dnevnog reda. Povodom dana opštine Žagubica, opštinsko veće je usvojilo odluku o dodeli priznanja opštine Žagubica, koja će na svečanoj sednici Skupštine 25. septembra dobitnicima biti uručena od strane predsednika opštine Žagubica, Safeta Pavlovića. Plakete opštine Žagubica dodelit će se akademiku Svetomiru Arsiću Basari, vajaru iz Beograda, kao znak priznanja za izuzetne rezultate i doprinos u stvaranju i afirmaciji kulturnih i umetničkih vrednosti opštine Žagubica na slikarskim i vajarskim kolonijama. Rudniku mrkog uglja Jasenovac Krepoljin za doprinos u privrednom razvoju opštine, postignute rezultate u proizvodnji uglja, zapošljavanju građana opštine Žagubica i uspešnu saradnju sa opštinom Žagubica. Goranu Periću, saobraćajnom policajcu iz Izvarice, posthumno za izuzetne rezultate u oblasti bezbednosti saobraćaja, uspešnu saradnju sa građanima i lokalnom samoupravom. Nebojši Iliću iz Ribara, advokatu iz Žagubice, za doprinos u uspostavljanju društvene tolerancije i za doprinos i rezultate u oblasti razvoja demokratije u opštini Žagubica. Dok će diplome opštine Žagubica biti uručene, Ani Urošević, učenici osnovne škole Jovan Šerbanović iz Krepoljina, za osvojeno drugo mesto na republičkom takmičenju iz istorije u Nišu 2013. godine i afirmaciju opštine Žagubica u oblasti obrazovanja. Barbari Ivković, profesor istorije iz Krepoljina, za doprinost i rezultate i afirmaciju opštine Žagubica u oblasti obrazovanja. Janku Laliću, akademskom vajaru i slikaru iz Laznice, za doprinost u oblasti kulture i umetnosti i rezultate u organizovanju kulturnih sadržaja u opštini Žagubica. Dobrili Filipović, nastavnik u penziji iz Žagubice, za izuzetan doprinos u oblasti negovanja i očuvanja etnovrednosti i kulturnog nasljeđa i afirmacije opštine Žagubica. Dragiši Pekiću, sportskom radniku iz Izvarice, za ostvarene rezultate u organizaciji sportskih takmičenja i doprinos razvoju sporta, posebno fudbala. I Milanu Martinoviću, poljoprivrednom proizvođaču iz Osanice, za ostvarene rezultate u oblasti stočarsko-govedarske proizvodnje. Na sednici veća usvojeno je i rešenje kojim se nalaže javnom preduzeću Direkcije za izgradnju i razvoj opštine Žagubica da sprovede postupak javne nabavke i izvrši sva potrebna ugovaranja sa izvođačem radova i nadzornim organom, a u cilju popravke ulica u Žagubici i u naseljima Suvi Do i Ribare. Popravka ulica u navedenim naseljima izvršit će se zbog oštećenja kolovoza usled obilnih padavina i specifične konfiguracije terena.